بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ما بعد. Večeras ako Bog da govorimo o najboljoj generaciji muslimana. Govorimo o ljudima koji je pohvalio gospodar nebesa i zemlje, s kojima je zadovoljan bio najodabraniji poslanik, najbolji čovjek, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Generaciji koja se neće ponoviti. Generaciji koja je svojim dijelom pokazala šta je islam, kako se živi islam i kako se žrtvuje za islam sve ono što čovjek posjeduje kod sebe. Zašto govorimo o ashabima, radi Allah? I zašto baš ova tema? I zašto bi trebali redovno, s vremena na vrijeme, da se podsjećamo na njih, čitamo i slušamo o njima. Naročito u ovo vrijeme. Primjetno je ovdje, a to je, da kažemo, i na globalnom nivou, ali i ovdje u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, da određene struje organizovano rade na napadima na ashabe, na lažima, na širenjima neistina o njima. Pitamo se zašto. Zagovaraju da je islam Kur'an i da je muslimanu dovoljno da ima Kur'an i ne treba mu sem Kur'ana ništa više. Lijep govor. Ono što se i prenijelo slično od prvih generacija, mislim da je Dalija radijalnu, kad kaže kelimetul haqqi uride bihal bata. Istinit govor s kojim se cilja batil, odnosno koji ima pokvaren cilj. Vi kad kažete Kur'an je islam, jest. Ali Kur'an nije jedini izvor. Pored Kur'ana imamo i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Sa dokazima iz Kur'ana da je i sunnet dio objave. Da je i sunnet šta? Dio objave. Dobro. Sunnet je pojašnjavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Odnosno, on nam je govorio i pojednostavio ono što piše šta u Kur'anu. Kome je on to govorio? I ko je učio od njega? Ashabi Allahov poslanika. Oni su lično gledali njega, učili od njega, pamtili i nama šta? Prenosili. Kad napadnete tu zlatnu generaciju, kad napadnete njih i negirate njih kao generaciju od koje se uči islam, i negirate sunnet kao izvor vjere,
Šta ostaje? Šta nam ostaje? Kažu, ostaje Kur'an, dobro. Šta ćemo mi miskini koji ne razumiju Kur'an? Koji ne znaju značenje kur'anskih ajeta? Koji ne znaju šta je derogirano od tih ajeta? Koje su poruke i zašto je objavljen taj ajet? Da bi mogli da razumiju. Dalje. Aisha radijallahu anha, kada je upitana o ponašanju Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, opisala je, znači, fenomenalno u jednoj rečenici. To je Kur'an koji hoda. To je Kur'an koji hoda. Odnosno, ono što vam stoji u Kur'anu, to vam poslanik sallallahu alejhi ve sellem pretoči šta u praksu. A ko tu praksu gleda i živi sa njom? Ashabi. E kad vi prekrižite te dvije stvari, vi dobijete nešto, jednu vrijednost, koju isto kao kad vi zapakujete u sef ili zazidate dobro u jednu prostoriju u kojoj, do koje nema vrata. Vi unutra imate bogatstvo, ali ne možete šta doći do njega. Šta su ključevi toga? Ključevi koji će vam otvoriti vrata na koja treba da uđete do toga što je vrijedno bogatstva, to je sunnet. To je sunnet. I naravno, objašnjavaju nam ashabi kako taj ključ, odnosno kako taj sunnet, šta da upotrebi. Oni su nam prenijeli. Oni su nam objasnili. Oni su nam rekli. Vi kad izbacite čitavu jednu generaciju i kažete da je toj generaciji većina njih, velika većina, neodubila otpadnici, fasici i tako dalje i tako dalje, šta nam ostane, od koga mi da naučimo? I tu otvarate, odnosno na takav način se otvara jedna velika sumnja u osnove islama, odnosno zamutite onaj izvor, pa ljudi više i ne vide i šta je dobro i šta ima i kako da proberu gdje da se napiju. Ili ne razumiju. Znači, jednostavno umrtvite ono što je šta? Što stoji u Kur'anu. Jednostavno to umrtvite. Kako da ljudi to sprovedu u praksu? Kako da obavljaju namaz? Kako da poste Ramazan? Kako da daju zekat? Kako da obave hadž? Na koji način? I ovo je veoma, veoma opasna stvar koja se, nažalost, sve više, više širi i promoviše putem društvenih mreža. Da vi vidite tamo da neko zagovara koji izgledom uopšte i ne govori nešto da je pripadnik islamskog umeta, koji kaže, ne, meni je dovoljan Kur'an. Ko si ti? Kako ti da objasniš Kur'an? Bolan, imaš puno jednostavnijih stvari. Imaš auto u kojem su svi vidljivi dijelovi. Sve vidiš. Što mi sami sebi ne popravljamo auto? Što se džaba mučimo i plaćamo tamo majstori? Jel de? Sve dijelove vidiš ti. Svojim očima. Vidiš gdje je koji šaraf i što odvrneš. Kako. Što mi ne... Jednu jednostavnu stvar. Bolan, odvrneš peglu i viška dijelova ostane. Šta je sa stvarima koje se tiču, koje su došle kao objava? Čovjek, znači poslanici, maksu slati, odabirano im društvo, Božijim poslaniku s.a.v. nije tek tako Allah mu odabro društvo. Odabro ljude s kojima će on da nosi šta je emanet? Emanet islama. I onda sad ti kažeš, dobro, ti ljudi nisu bitni. Pa to je nekako tam to pokvarenjaci, ljudi koji la haula wa la quwata illa billah. Ti kažeš da ti ljudi ne valjaju,
Mi u našem vremenu kažemo da ta generacija nije dobra. Da oni nisu bili oni koji su mogli da nose emanet vjere. Oni nisu živjeli islam. Pa ako nisu oni živjeli, koga je živio? Dajte u današnje vrijeme da navedemo primjer sličan nekim ashabima. Samo da ga nađemo, da neko pokaže praksu. Ono što je pokazao Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer, Osman, Alija, Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Omer i mnogi drugi ashabi. Što su pokazali, u stvari nisu jedno, nego što su živjeli. I ljubav, Bilal radijallahu anhu. Toliko ljubav, gajit prema poslaniku selam, toliko poštovanje. I onda sad mi pokušavamo da korigujemo tu generaciju. Hafiz ibn Hajar, rahmetullahi alejhi, definisao je šta se podrazumijeva pod ashabom, on kaže da se smatra osoba koja je za svoga života vidjela Božijeg poslanika selam, znači primila islam, odnosno bio musliman, i umro na tome. Kur'an na više mjesta potvrđuje da je generacija ashaba, generacija s kojima Allah zadovoljan. Pa kaže: "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyunaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim." Kaže Allah je zadovoljan s onim vjernicima koji su ti dali prisegu ispod drveta. I znao je šta je u njihovim srcima. Allah znao šta je u njihovim srcima. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu kaže za taj događaj: "Kunna elfen wa arbamije." Tad, na tom događaju, je bilo 1400 ashaba. 1400 ashaba. Vi ste imali priliku ovdje da vidite nekad na nekim druženjima, predavanjima, tribinama po 1000 ljudi. 1000 i više ljudi. Nije to, jel da, mala skupina ljudi. Fina je to masa. Fina je to masa. Fina je to brojka. Onako kad ti gledaš. 1400 ljudi. I onda dođe neko ko kaže, ne, ne, samo trojica ashaba su ostali u islamu. Sve ostalo. Džabir radijallahu anhu kaže samo za jedan događaj bilo nas je 1400. Njegov govor dovoljno da kaže tu priču o tri ashaba ni na zid ne možete okačiti. Na sramota je na zidu da visi, a kamoli da prodajete za nešto drugo. Kaže Allah poslanik selem u hadisu koji bilježi ima Muslim: "La yadkhulu an-nara in sha'a Allahu min ashabi ash-shajara ahad." U vatru od ovih koji su znači dali prisegu neće ući ni jedan, inshallah, ako Bog da. Neće ući ta ni jedan. Jasno, jasno svjedočanstvo. Kod imama Muslima hadis. Dalje, u suri Al-Hajj kaže: "Lil fuqara'i al-muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim." I dalje u nastavku ajeta kaže: "Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Znači, kad opisuju one koji su jel napustili svoje domove i tako dalje, i kaže oni koji kažu, koji dove: "Gospodaru, oprosti nama i našoj braći koja su nas pretekla," šta? U iman. Našoj braći koja su nas... Kur'an nas uči šta? Da dovimo za one koji su nas šta? Pretekli u iman. Još jedno svjedočanstvo za tu generaciju. Dalje, u suri Teube se spominje i kaže: "Lakin ir rasulu, walladina amanu mahu jahedu bi emualihim wa enfusihim,
وَأُولَٰئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kaže poslanik i oni koji su sa njim su se borili, jel, ulagali svoje imetke, svoje živote na Allahovom putu. Njih čekaju mnoga dobra, jel, zaslužili su, šta? Dobro koji će ih, koji će kasnije, jel, onaj, ih zadesiti. Wa ulaike humul muflihun. I oni će, šta? Uspjeti. Ili oni su od uspješnih. A Aisha radijallahu anha kaže: Umiru an yastaghfiru li ashabi Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem fasabbuhu. Govoreći o nekim ljudima, kaže: Bilo im je naređeno da traže oprosta za ashaba. Jer u ovom ajetu, malo prije ko smo naveli, gospodar oprosti nama i braći koja su nas šta pretekla u imanu. Kaže Aisha radijallahu anha: Bilo je naređeno muslimanima da traže oprosta, da traže oprosta za ashabe, a oni su ih psovali, grdili i vrijeđali. A bilo im šta naređeno da traže oprosta za njih. Dalje. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار الذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Dalje kaže ovde: I oni, jel, prvi, oni koji žure u dobro, oni koji su pretekli ostale u tom dobru, od muhađira i ensarija, kaže: radijallahu anhum wa radwan. Allah je sa njima zadovoljan. I oni su zadovoljni sa Allahom. Ovde Kur'an spominje šta? Muhađire i ensarije. Muhađire i ensarije. Laqad taba Allahu ala nabiji wal muhađirine wal ansar. Allah je oprostio poslaniku, muhađirima i ensarija. U predaji koju bilježi imam Buhari, kaže: La tasubbu ahadan min ashabi, fa inna ahadakum lan anfaqa mithla uhudin dhahaba, ma adraka mudda ahadihim wala nisfa. Poslanik selam ovde kaže: Nemojte grdit, nemojte loše govoriti o mojim ashabima. Jer kad bi neko od vas udijelio Uhud zlata, zlata koliko, šta? Veličine je brda Uhud. Ne bi dostigao šta? Pregršt njihov. Ili pola. Čak ni pola tog pregršta. Jasna zabrana. Kod imama Buharije. Isto kod imama Buharije kaže: Hajru ummeti karni. Najbolja generacija u mom ummetu je moja generacija. Odnosno moje stoljeće. Ono, generacija u kojoj ja živim. Koja je sa mnom. A to je generacija šta? Ashaba. Mi znamo da su to tri generacije. Jel? Nastavlja dalje, poslije, jel, potom oni koji su poslije njih, pa potom oni koji su... Znači, generacija ashaba, tabiina i tabiina. To su ti tri onaj, generacije koje je poslanik selam spomenuo ovdje u hadisu. Ali je rekao, najbolja je od njih šta? Ashabi. Najbolja? Ashabi. Imam Ahmed bilježi predaju koja je sahih. Kaže: Ekrimu ashabi fa innakum khiyarukum. Budite plemeniti, dobri prema mojim ashabima. Budite fini prema mojim ashabima, jer su oni najbolji od vas. Jer su oni šta? Najbolji od vas. Također kod imama Buharije se bilježi predaje. Kaže: Ajatul imani hubbul ansar. Wa ayatu an-nifaqi bughdu al-ansar. Dokaz imana. Jel? Nešto što upućuje da postoji iman u čovjeku je ljubav prema ansarijama. A alamet nifaka je mržnja ansarija prema ansarijama. Znači, alamet imana
je ljubav prema ansarijama. Alamet nifaka je šta? Mržnja prema ansarijama. U predaji koju je Šejh Albani rahmetullahi ocijenio kao sahih, odnosno predaje Hasan, al stoji u Sahih al-Džamija, kaže poslanik selam: Men sabba ashabi fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nas ajma'in. Ko bude grdio i psovao moje ashabe, neka je na njeg Allahovo prokletstvo. Prokletstvo njegovih meleka i svih ljudi. Neka je na njeg Allahovo prokletstvo, prokletstvo svih meleka, prokletstvo meleka i svih ljudi. Dalje, od Ebu Hurere kod imama Muslima predaja stoji: La yubghidu al-ansara rajulun amana billahi wal yawmil akhir. Kaže, ne može ensarije mrzit čovjek koji vjeruje u Allaha i sudnji dan. Ne može mrzit ensarije čovjek koji vjeruje u Allaha i sudnji dan. Dalje, u predaji kod imama Buharije kaže: El ansar la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghiduhum illa munafiq. Men habbahum habbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Kaže, ensarije ne voli osim vjernik i ne mrzi im osim munafik. Ko ih zavoli, zavolit će ga Allah. Ko ih mrzi, zamrzit će ga Allah. Kod imama Buharije. Od Ali radijallahu anhu se prenosi u predaju koju je imam Albani, šejh Albani, ocijenio kao Hasan, stoji: La yufaddiluni ahadun ala Abi Bekrin wa Umar illa jalattuhu hadda al-muftari. Ovdje u ovoj predaji Alija radijallahu anhu jasno naglašava, kaže: nemoj slučajno ili kogod meni da prednost ili smatra me prečim i boljim od Ebu Bekra i Omera, ja ću ga išivat. Ja ću ga šta? Bića. Kogod mi da prednost ili smatra me boljim od Ebu Bekra i Omere. Ovo je govor Alije radijallahu anhu. Naravno, ono što je Šejh Sulejman Temije fino ovdje spomenuo, kaže: od temelja min usuli ehli sunne wal džema'a selametu kulubi wal sinetim li ashabi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, od osnova kod ehli sunneta, kod ehli sunnetskog učenja, jeste da su njihova srca čista, smirena i prazna od bilo kakve, znači, mržnje prema njima. I njihovi jezici su mirni. Znači, ehli sunnetsko učenje je da naša srca su čista, odnosno da ne osjećaju bilo kakvu mržnju i prezir prema ashabima, niti naši jezici da govore takve stvari. To je osnova, šejh Sulejman Temije kaže, minusul ehli sunne, minusul ehli sunne vol džema'a. Ukratko rečeno, Kur'an i sunnet Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, nas uče da je, kao što vidimo, od imana ljubav prema sahabima. Alamet nifaka je mržnja prema sahabima. Naša obaveza prema njima je da imamo lijepo mišljenje o njima, da dovimo za njima kako nas Kur'an uči, da tražimo oprosta za njih. A ono što se desilo od nekakvih razilaženja, ili ako možemo reći nekad i sukoba, da mi sebi ne dajemo za pravo da mi donosimo sud o njima
i da mi iz toga izlačimo nekakve pouke gdje ćemo kritikovati, govoriti ružne stvari o najboljoj generaciji muslimana. Jer mi nismo zaduženi ti. Mi smo zaduženi da ih volimo i imamo lijepo mišljenje o njima. Jer su oni bili najbliži ljudi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Za razilaženja koja se desila, braćo, među njima, oni to nose pred gospodara nebesa i zemlje. Od njih, od ashaba, upamtite, braćo, kad god naumpadne nam da bilo šta kažemo, sjetimo se da ima od ashaba onih kojima je Allah poslanik selem dok su hodali zemljom obećao džennet. Dok su hodali zemljom. Da je čak, vidite, skupinama velikim obećao da neće niko od njih šta ući u vatru. Zato govorit protiv njih je možda govor protiv nekoga za koga se znalo na dunjalku da će ući u džennet. Šta se zna za mene i za tebe? Zamislite samo, braćo, da dođe, da na sudnjem danu stanemo mi nasuprot jednog od ashaba. I on traži pravo svoje od nas. Samo zamislite, da ne do Allah dođemo u takvu situaciju da mi se parničimo, po znacima navoda, pred Allahom sa jednim od ashaba. I dovoljno mu sibe taj brige čovjeku da samo o tome razmišlja. Nemojmo sebe dovoditi u takvu situaciju. A s druge strane, širimo, što se tiče te generacije, sve one dobre, pozitivne stvari koje imamo. I učimo i sebe, i svoje, i muslimane oko nas, da su ashabi generacija koja se voli, od koje se uči kako se živi islam. Od koje se uči šta, kako se živi islam. Ima dosta toga, hvala Bogu, i urađeno, i napisano, i pojašnjeno po pitanju ashaba Allahov poslanika sa selem, a inšala i u pripremi jedna veoma kratka, fina brošurca koja nam pojašnjava ehli sunnetsko učenje po pitanju ashaba, jel, u jednostavnim, kratkim crtama, dovoljno da čovjek sjede i možda dan, dva prelista i nauči koje su naše obaveze prema ashabima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. To je ono što sam imao želju da podijelim sa vama i da nam bude postrek da što više govorimo lijepi stvari o sahabima, da posjećamo i sebe i druge na tu generaciju, jer oni su praktično pokazali kako se živi islam, kako se praktikuje islam, kako se radi za islam. Učimo sebe, učimo svoje, posjećimo druge da čitaju o njima, jer na taj način i mi sebe motivišemo da budemo što je moguće bolji, jer od njih vidimo, i zamislite, uvijek kažem ono što govorim sebi često puta, na sudnji dan će doći mnogi ashabi koji će tražiti džennet. A ja ću džennet. E sad, čime oni traže, čime ja tražim. E tako gledaju. S čime će oni doći da kupi taj, jel, da traže taj džennet? Šta će ih donijeti? A mi znamo što oni nose sa sobom. A šta ćemo nositi? Nositi mi. I zato čitajmo, učimo o njima, da bi i mi sami sebe motivisali što je moguće više da, barem koliko toliko sličimo toj generaciji. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne na putu dobra. Wa ahiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.